Stalno smo na terenu i pripremamo se za izbore, vrlo smo optimistični i budi se stari duh, poručuje Karamarko. Na optužbe SDP-a da su prodavači magle, Karamarko je odgovorio da ne zna tko je više te magle prodao od njih. Prodavanje magle, pazite koje su to kategorije, govori čelnik stranke koja se 8 godina priprema da preuzme vlast i preuzme ju na ovaj način. Vjerojatno bi dječji vrtić Tratinčica bolje preuzeo vlast nego što su to oni načinili. Na lokalne izbore HDZ bi želio ići u koaliciji s HSP-om, HSS-om i umirovljenicima. Konačna odluka o tome donosit će se na terenu, a Milan Bandić nije i neće biti kandidat HDZ-a, kazao je Karamarko. HDZ je danas poručio i kako je protiv prodaje nacionalnog obiteljskog srebra te davanja autocesta u koncesiju. Apsolutno sam za prodaju svega onog što je hrvatska imovina i toga ćemo se držati. Teško nam je, kao što nas je teško vezivati uopće... Ne, dobro, shvatili ste me, prosto. Ne trebate nas vezati uz odluke bivšeg vodstva Hrvatske demokratske zajednice. Kažem, novi su uvjeti, nova konstelacija, nova razmišljanja, nove odluke. Upitan o marginalizaciji nekih članova predsjedništva i sve većem nezadovoljstvu članova stranke načinom na koji novo vodstvo vodi HDZ, Karamarko je rekao da je normalno da ima nezadovoljnih koje mediji koriste kako bi se unijela zbrka i slale krive poruke o stranci. Raspušteni su, kaže, odbori u kojima ljudi nisu prihvaćali novo vodstvo jer na izbore ne mogu ići razjedinjeni. Na pitanje što je sa raspisivanjem novih unutarstranačkih izbora o kojima se govorilo po principu jedan čovjek, jedan glas, Karamarko je odgovorio kako bi bilo perverzno svaki 15 dana imati unutarstranačke izbore.